A u Brčkom je završena izgradnja nove zgrade policije. Objekat je koštao 10 miliona maraka. Izgrađen je sredstvima UNDP-a, Evropske unije i vlade distrikta, a useljenje je najavljeno tokom ove godine. 7 godina od početka radova, zahvaljujući preuzimanju vođenja i nadzora projekta krajem 2013. od strane UNDP-a te udruživanjem sredstava ove razvojne agencije Evropske unije i lokalne vlade, za samo godinu dana završena je nova zgrada policije Brčko distrikta. Na svečanom otvaranju naglašeno je da je riječ o objektu koji omogućava efikasniji rad policije i drugih državnih agencija. Mi smo itekako ponosni ovim izvanrednim partnerstvom koji je ostvareno između Evropske unije i Brčko distrikta. Isto tako želimo se itekako zahvaliti predstavnicima Brčko distrikta, vlastima, na tome što su pokazali povjerenje u takvo partnerstvo i međusobnu suradnju. Tim što smo uspjeli ovo da izvedemo smo pokazali kako ako se nešto radi zajedno, naročito u svjetlu ove trenutne političke situacije, ako nečemu pristupimo sa zajedničkim stavom, onda možemo sve da postignemo. Gradonačelnik Domić je naglasio koliko je bitno raditi zajedno i ujedinjenim snagama. Mislim da bi se isto moglo reći za vladu i za Skupštinu distrikta Brčko. U 4 etaže ukupne korisne površine 9000 metara kvadratnih u uslovima po evropskim standardima komforno će se smjestiti kompletna policijska struktura distrikta te regionalne kancelarije državne granične službe i službe za poslove sa strancima. Tijekom ove godine ćemo osigurati bar dobar dio novca u proračunu kako bismo ovu zgradu opremili sukladno njezinoj namjeni i da policija napokon dobije adekvatan prostor. S obzirom na stvaranje uslova tražit će se i rezultati. Evo, vi ćete biti ti koji ćete pratiti te, da kažem, aktivnosti kako u ovoj godini, tako i idućoj godini, pogotovo na polju borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Nakon simboličnog otvaranja zgrade policije, zvaničnici i učesnici svečanosti su razgledali unutrašnjost objekta, čije je useljenje najavljeno sredinom ove godine.